U toku je rekonstrukcija ulice Kralja Petra I. Radovi se obavljaju na deonici dugoj 500 metara. Iskoristili smo nedelju kao neradan dan da završimo ulicu Kralja Petra kao što smo i najavili. Nakon završetka ulice Ace Simovića za nekoliko dana će biti gotova i Nemanjina ulica, tako da će protočnost biti vraćena na stari nivo, ali će lepota i funkcionalnost ove ulice biti u potpunosti na nivou onom koji je bio pre nego što su se ove šahte denivelisale usled posljedica poplave. Mi smo u saradnji sa Gradskim sekretarijatom za saobraćaj opredelili još ukupno 31 milion dinara za sanaciju ulica koje su u nadležnosti Beograd puta, odnosno Direkcije za puteve grada Beograda. Mi nećemo sa ovom aktivnosti stati kompletno leto dok ne završimo svaku ulicu koja ima problem, i bilo da je u pitanju selo, bilo da je u pitanju grad, i na taj način ćemo odgovornim ponašanjem vratiti ovu završnu infrastrukturu u nivo koji je potreban. Za sada se radovi neće obavljati u ulicama na kojima se mora sanirati vodovodna mreža i kanalizacija.